Politička situacija u Crnoj Gori je turbulentna. Ta turbulencija je rezultat odnosa pojedinih političkih lidera koji misle da čitav svijet zavisi od njih. Ja ću odmah krenuti na odgovore koji se tiču ovog novog, jučerašnjeg, za mene velikog iznenađenja. Građanima, kao što sam rekao, 30.8. naveče, režim je pao. Ovoga puta poručujem, manjinska vlada je prevara. Ako bi pravili slikovit prikaz šta je ta manjinska vlada, upoređujući je sa ljudskim vrijednostima, onda je ta manjinska vlada iskazana sa stavovima i odnosom koji su vrlo precizno iskazali Drago Đurović, Stevan Đaković i naravno onaj koji se ovih dana vrlo često spominje, a to je Darko Pajović. Sve zajedno, to je nova manjinska vlada. Građani su 30.8. imali referendumsko pitanje koje se odnosilo da li ste za nastavak korumpiranog režima ili ne. I vrlo jasno poslali poruku. Nećemo više da živimo u hibridnom režimu. Kako je priča to da neko juče može da kaže ili mu padne na pamet, iako su njegovi stavovi bili do jučerašnjeg dana sasvim drugačiji, da kaže da može u toj vladi da bude i neko tipa Predrag Ivanovića i Branimira Gvozdenovića i da oni izglasaju vrhovnog državnog tužioca. Vjerujte da živimo u zemlji paradoksa. Da li ti isti koje sam spomenuo su smjeli da se osvrnu ili pogledaju na sat gospodina Đukanovića ili da ga prijave, ne daj Bože, za, kao što su mene vrlo često radili zbog nekih sitnih stvari, agenciji za sprečavanje korupcije. Zašto je nam zakon o porijeklu imovine? Čemu on treba da služi? Ako je to mjera manjinske vlade, onda moj stav je vrlo jasen. Zašto se to dešava baš sada? Kako to u ovom vremenskom periodu? Kada je vama poznat da je najintenzivniji rad, zajednički rad vlade i skupštine desio se u decembru. I tada su usvojeni svi značajni projekti koji su rezultirali kroz usvajanje budžeta. Da li je to sumnjivo? Da li taj Digitron koji radi je kalkulator koji je sena naše politike? Jedini Digitron koji je vredan za spominjanje je Digitron Evropa Sad. Paradoks ove zamisli leži u činjenici da nakon 30 godina jednog režima i potrebe da svi saučestvujemo u demokratskoj tranziciji javljaju se određene grupacije koje su maksimalno koristili i uvijek promovisali sebe, a najmanje ovu vladu. Zašto je to tako? Dokle ćemo da idemo? Maske moraju da spanu do kraja. Spanuće sve maske sa šminkom do 1. marta. I vidjet ćete ko je ko i kakav je ko. Ima jedna izuzetna krilatica koja kaže: čovjek se pokazuje u prilici, a ne čovjek u neprilici. Crna Gora se nalazi u neprilici zbog isključivo i samo političkih lidera koji ne žele da snose odgovornost i s druge strane ti isti politički lideri ne dozvoljavaju da oni ljudi koji imaju i kompetenciju, odgovornost i znanje i mogućnost dođu na pozicijama koje zaslužuju.
pričate o meritokratskom sistemu, dajte da taj meritokratski sistem zaživi prvo u političkom ambijentu Crne Gore. I tada će stvari biti sasvim drugačije. Moram da kažem da me ovih dana intenzivno zovu upravo članovi SNP-a koji tvrde da najmanje dva njihova poslanika nikada neće podržati ovakvu prevaru. I to je potpuno prirodno. Ne znam da ta partija čijeg se osnivača sjećam, koji je vrlo jasno profilisao odnos prema DPS-u, danas može neko da njegovu muku i borbu prevodi u neke političke poene. Mislim da to članstvo SNP-a neće dozvoliti. Pošto na kraju vi morate imati neki predlog za izlazak iz ove situacije. Taj predlog sam ja davno dao. Međutim, zašto nije realizovan? Zbog opstrukcije istih ovih koji sada žele nekom manjinskom vladom da preobraze Crnu Goru. U interesu onoga što stalno govore. Ova vlada je bila uspješna, ova vlada je bila vrlo dobra, ali mi imamo drugi put. Drugi put sa onim sa kojima ja nikad ne bi putovao. Ako je to izbor Crne Gore, onda jedina dva prirodna rešenja, prirodna, su da se u okviru postojeće vlade traži unapređenje rada vlade sa naravno proširenjem broja ministarstava, uvažavanjem unutrašnjeg i međunarodnog konteksta. To je mnogo značajno napomenuti. A najpošteniji način rešavanja ove situacije je ono što je volja građana. A to znači vanredni parlamentarni izbori u maju sa lokalnim izborima u gradovima Crne Gore. Ali ne da se neko krije iza neke liste, nego ako je moguće sa nekim otvorenim listama. Ja znam da određeni i poslanici ne bi mogli da pređu ni ono što ih glasaju iz njihove porodice. Da bi Crna Gora krenula pravim putem, mora da se dođe pročišćenjem. Pročišćenjem onih koji ne zaslužuju ni po čemu da učestvuju u kreiranju politike Crne Gore. Jer, ako nijeste odgovorni prema onome što imate, kako nudite nešto drugo, a ne znate šta to može da izazove. Da ne bih ja mnogo pričao, ja se prepuštam vašoj znatiželji. Hvala vam, predsjedniče vlade. Dakle, prelazimo na novinarska pitanja. S obzirom da vlada veliko interesovanje, eto, zamolio bih vas da vodite račun o vremenu. Izvolite. Da idemo redom, tako može. Od prvog reda pa ćemo da... Poštovanje, Aleksandra Šljivić, Radio Televizija Crne Gore. Gospodine Krivokapiću, hoćete li pokrenuti postupak razrešenja potpredsjednika vlade Dritana Abazovića? To je prvo pitanje, a drugo pitanje, hoćete li ubrzati proces formiranja partije? Ja ću krenuti od ovoga drugo pitanje, jer možda je ono lakše. Drugo pitanje je da uopšte ne razmišljamo partije. Ja razmišljam kao što sam i do sad razmišljao i nema razloga da bježim od toga razmišljanja. Šta je najveći interes građana Crne Gore? Jer ova vlada u centar svih zbivanja stavila napokon građanima. To je naša obaveza, to je naša odgovornost, to je naš odnos koji smo do sada imali. Mi ga nećemo mijenjati. Za ovo prvo pitanje, znate kako? Ova vlada je pored svih atributa koje je dobila, imala jedan od najznačajnijih, to je etički. Ja ne mogu da shvatim, to mi nije blisko pameti. Da neko kaže, ja ću da imam probu sa manjinskom vladom, a ako to ne bude, ja ostajem do 2024. godine. Pošto ja asocijativno razmišljam,
onda bi to značilo ovako. Ja, ne daj Bože, imam ljubavnicu, pa kažem svojoj supruzi, molim te, sačekaj me da vidim kako će mi biti kod ljubavnice, pa mogu da se vratim kod tebe. Eto, to ja tako doživljavam. Pa molim vas da sačekamo da ova bura koja je krenula malo utiša. Poštovanje, Ljubica Milićević, Televizija Vijesti. Da li vi razmišljate eventualno o pokretanju inicijative za raspuštanje Skupštine i ako to nije opcija, šta je vaš odgovor na jučerašnji predlog za formiranje manjinske vlade i drugo, da li imate podršku ministara vi u svom kabinetu? Pa vidite, o tom pitanju razrešenja Skupštine, ja znam da sam čitao možda prijedno 4 mjeseca kad je stvarno postojala realna situacija i tačno se zna pod kojim uslovima i kako može biti razriješena Skupština. Sad u ovom trenutku, pošto se desio jedan izuzetan rad tokom decembra, bilo bi prvo nekorektno to uraditi. A što se tiče ovog drugog pitanja, ja do sada nijesam dobio niti jedan jedini, što ono kažu, otkaz ministara. I mogu da vam kažem da ove liste koje se pojavljaju po medijima vrlo često targetiraju dvojicu ministara koji vjerovatno kad bi to uporedili sa fudbalskim žargonom, mene bi to ličilo kao u nekom mom vremenskom periodu, tako da možda sad ne znam sve fudbalere, da neko traži Maradonu da ostane kod njega, a on ipak vezan za svog trenera. Mislim da se neće desiti ništa u tom dijelu, da te liste koje se pojavljuju predstavljaju puki marketinški trik koji želi da kaže nama Evropa sad može da bude jedino ako ostanu dva ministra, što nije pošteno. Poštovanje, Milica Marinović, Al Jazeera. Mene zanima, pošto ste iskritikovali koncept manjinske vlade, sa druge strane, vi već neko vrijeme u parlamentu, čak i od ljudi na čijem ste čelu bili i došli preko izbore, da iz Demokratskog fronta ste vrlo oštro kritikovani. Više različitih partija je izjavilo da nema, prosto da nemate njihovu podršku i to se dešava već mjesecima. Kazali ste recimo da ste krajem godine da je usvojen budžet i tako dalje, ali evo i mi novinari smo svjedoci da je to učinjeno da niko nije znao malta ne do zadnjeg momenta i broj raznih amandmana i tako dalje, da li će biti ili neće. Znači svako što bi se reklo kuburite s podrškom u vladajućoj većini. Rekli ste za vas je prihvatljiva rekonstrukcija postojeće vlade sa povećanjem ministara ali izbori. Do kada ćete vi čekati šta će da se desi? Vi sa jedne strane imate, znači jedna od partija koja vas podržava i s koje vučete vaš legitimitet, kaže predlažemo manjinsku vladu. Oni dobijaju, recimo, ili ne dobijaju. Znači, do kada ćete vi čekati, rasplet tih događaja ili ćete vi konkretno nešto raditi? Rekli ste, druga opcija su izbori. Da li ćete, ne znam, možda dati ostavku u nekom momentu i šta vam je plan? Pa vidite, ja ću vama da kažem ono što je red nekih koraka koji je potpuno, da tako kažem, u skladu sa procesom koji je pred nama, jasan. Ja sam čovjek koji je podnio inicijativu za predlog odgovarajućeg modela koji bi bio realizovan u određenom vremenskom periodu. I nisam ja to prekinuo, iako su neki mediji to tako tretirali. Ja sam želio da dođem rešenje. Ja ne želim da budem problem, ja želim da budem dio rešenja. Ja sam vama stalno govorio na vaša novinarska pitanja, ne konkretno vas, ali bilo koga drugog, da je za mene obavezujuće samo ono što uradi 41 poslanikova. I sada, možda kroz taj vaš dio pitanja, dolazimo do još jednog paradoksa. Da oni koji su me najviše kritikovali, nijesu podnijeli ovu inicijativu, nego oni koji su me najviše hvalili. Zar to vama je logično? Mojoj pameti to nije blisko. Dakle, ako juče su recimo iz znači URE su kazali da oni sve ovo rade da bi blokirali put države. Jasno je da je većina stvari u blokadi. Pravosuđe treba da se izabere, za to će vam trebati glasovi i DPS-a ili jednog dijela manjina. Znači, mnoge stvari ne mogu da funkcionišu zato što u vladajućoj većini ne postoji dogovor oko elementarnih stvari. Kako mislite da budete premijer i još koliko dugo takve većine? To je ono što je moje pitanje. Da li vi sudite to na osnovu stavova ili na osnovu rezultata? Ja mislim da bi trebalo da u svakom pojedincu suditi ili nekoj vladi na osnovu njenih rezultata. Ovdje pričate o
tom famoznom broju 49. Taj broj 49 je matematička osnovna škola. Taj broj pada onoga trenutka i njegov smisao se gubi. Ako dva poslanika, kao što sam rekao na početku, iz SNP-a ne bi prišli toj opciji. Znači, da li imate 47 ili 41, vama je nebitno. Ovaj konsenzus treba da se dogodi sa ljudima koji istinski zagovaraju građansku, demokratsku, ekološku, proevropsku Crnu Goru. Zamislite, to stalno čujete, a onda neko to demantuje. Koja je to građanska opcija sa manjinskom vladom, koja je po svim kriterijima politička, nacionalna i onda manjinska? Da li vi mislite da je to normalno rješenje? Ako vi mislite, ja tako ne mislim. Ja mislim da je normalno rješenje ono koje daje rezultat. Zamislite sada formiranje manjinske vlade po svim kriterijima vremenskog toka ne može da bude završeno prije 1. marta. Treba još dva mjeseca da se sve to presloži, jer će broj ministarstava biti blizak 20. Treba prerasporediti budžet koji je definisan na nivou 12 ministarstava. I neko priča da to nije gubljanje vremena. To je najgore gubljanje vremena. Jer nemate efekat, a dobijate tobož na vremenu. Zašto ne postavite pitanje koje je potpuno logično, meni logično, vama možda nije. Da li jedan profesor koji se bori protiv korumpiranog režima treba da bude problem, a ne predsjednik koji je korumpiran? Da li neko treba da kaže da je Evropa sad beznačajna, a Pandora malo šutra? Ja mislim, ljudi, da trebamo stvari da nazivamo pravim imenom. To se ovdje pomiješalo sve. Mi zbunjujemo građane. Mi svaki dan dovodimo neku situaciju brige. Oni trebaju da budu relaksirani. Jer po prvi put Evropa sad obezbjeđuje dostojanstvo minimalne cijene rada. I to neko želi, neko namjenski želi da zabije nož u leđa Evropi sad. Zašto to nije urađeno tokom decembra? Kako možemo pričati o tome? Neki teoretičari tvrde da je neusvajanje budžeta pad vlade. Pa onda je logično zaključiti, jel? Tako su nas bar učili iz tautologije, da usvajanje budžeta je povjerenje vlade. Mislim, ovdje je sve toliko pomiješano da zbunjujuće djeluje i onda svaki čovjek se nalazi u nekom iščekivanju šta će biti sa njim. Građani, nemojte da brinete. Svako rješenje koje je u vašu korist je najbolje za Crnu Goru. Svako rješenje koje smatrate da je protiv vas, naravno, nije dobro ni za koga. To je vrlo jednostavno. Ivana Popović, televizija Nova M. Zanima me, prvo rekli ste da će do 1. marta sve maske spasti. Zašto ste se vezali za 1. mart? Da li je taj datum planiran da se završi priča o manjinskoj vladi, to jest da ona bude formirana? To je prvo pitanje. Drugo pitanje, potpredsjednik vlade Dritan Abazović juče je kazao da je njemu prihvatljivo da pojedini ministri iz ove vlade budu i u manjinskoj vladi. Da li je vama to prihvatljivo? Ja sam uvijek vrlo jednostavan u tim svojim razrešenjima. Svak ko smatra da mu je dobro negdje drugo, ima pravo svog ličnog izbora. Ja sam vam rekao da ključni ministri ne žele da budu dio te manjinske vlade. Što se tiče ovoga prvog pitanja, možete me posjetiti, pošto nijesam... Zašto ste do 1. marta? Da, izvinite. 1. mart zbog toga što u martu imamo prvo redovno zasjedanje Skupštine. Ovo mora biti varedno i ono se dešava sa vremenskim ograničenjem koje je vezano za taj dio. To je jedino zbog čega ja to mogu da tvrdim, a mogu da vam kažem da sam to ponavljao u februaru prošle godine, ali ste možda nekako to preumili kada sam rekao da maske u Crnoj Gori političara, pogotovo političkih lidera, će biti potpuno razotkrivene u februaru 2021. godine. Ja nijesam taj novidac kao VDT, ali znam zašto sam to rekao.
prije godinu dana. Dobro, možete li mi još samo reći, potpredsjednik vlade Dritan Abazović juče vam je saopštio, kako on sam kazao, ovu ideju o manjinskoj vladi. Kakva je bila vaša reakcija, o čemu ste vi razgovarali? Pa kao što ste vi postavljali pitanja juče na toj konferenciji za štampi, ja i mojih, mislim, 5 savjetnika smo postavljali slična pitanja. Čemu to vodi? Ko će biti odgovoran? Šta ako se desi, mislim, ne daj Bože, bilo kakav incident, protest, veći, manji, ne znam kako, on je bio nekako onakav kakav je bio na konferenciji za štampu, sve mi je ličilo to na neko pokajanje gdje samo još red nije stavljen za izjavu saučešća. Vjerovatno ovoj vladi. Ali kakva je vaša reakcija bila? Moja reakcija je bila, srećno ti bilo samo da je na korist Crne Gore. Šta ja drugo da kažem? Šta biste vi rekli? Ja se ne ljutim ni na koga. Vladimir Rotašević, Portal Press. Imam 3 pitanja za predsjednika vlade. Pomenuli ste da 2 poslanika SNP-a neće učestvovati u gaženju izborne volje. Da li to znači da će preostala 3 poslanika te partije učestvovati u prekrajanju izborne volje građana? Naravno, govorimo o partiji u kojoj je, čiji je prvi predsjednik bio Momir Bulatović. Drugo pitanje. Možemo li idemo pitanje po pitanje? Da... Pa može na ovo prvo pitanje, odgovor je vrlo jednostavan. Ja znam najmanje 2, ali očekujem da će SNP kao jedna od najstarijih partija pokazati svojim primjerom da dijeli vrijednosti svog osnivanja. Drugo pitanje, znači, mnogo je bilo priče o temeljnom ugovoru. Evo i sada se pominje da je to dio platforme nove najavljene manjinske vlade. Kakav je vaš stav povodom tog pitanja? Pa vjerujte da moj stav ostaje isti kao što sam ne znam koliko puta već rekao. Mogu samo da dam jednu novu informaciju da u odnosu na ono pismo koje sam dobio od njegove svetosti sam odgovorio i to pismo je u ponedjeljak dostavljeno patrijaši. Kada pogledate elemente toga našeg stava, onda je obrazloženje vrlo jednostavno. Tu nema ništa što je suštinski sporno. Radi se o nekim detaljima koje bi sutra bilo koji građanin, nezavisno da li je premijer ili recimo patrijah, prihvatio. To je moj stav, mi smo spremni da na zadovoljstvo jedne i druge strane što prije potpišemo taj ugovor. Ja i dalje moram da kažem da je ovo začuđujuća atmosfera oko temeljnog ugovora, da je vjerovatno uticajem određenih političkih analitičara koji su naručeni, istrošenih istoričara i naravno političara koji misle da sve mogu rezultiralo time da se može pomisliti da ovaj premijer ne treba da potpiše taj ugovor. Vidjet ćemo, ovih dana očekujem razrešenje i tog problema. On se politički definiše i mene zabrinjava svaki put kad čujem od bilo koje strane da politička stabilnost ili nestabilnost je uzrok nepotpisivanja tog ugovora. To ne zavisi ni od koga, nego dobre volje 2 strane vlade, koja je aktuelna, legitimna, i Srpske pravoslavne crkve koju predstavlja njegova svetost patrijarh Porfirije. Dobro, imali smo pronađen kokain u magazinu Volin. Neki su čak sada u medijima povezali i to da se manjinska vlada formira u trenutku kada uprava carina, čijeg se kadra vi postavili, pokrenula je taj lanac, odnosno prekinula je taj lanac šverca. Kako komentarišete te detalje? Dovodim ih u korelaciju sa formiranjem manjinske vlade. Zamagljivanje onoga što je glavni problem Crne Gore. Borba protiv organizovanog kriminala i korupcije koji je povezan sa politikom, ali ne sa ovom politikom. Mislim, ima mnogo brojnih informacija, ne mogu da ih podijelim sa vama, ali sve ukazuju na jednu činjenicu, da je
crnogorski manir, vin, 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 špediter je kriv. To je igra u kojoj neko želi da zaštiti nekoga. Koga? Ja to ne znam. Ali je upravo to razlog koji treba dodatno da nas sve upozori da promjene u tužilaštvu su prijeko potrebne. Da ne mogu da čekaju ni jednog jedinog sekunda. Jer je dovoljno svim građanima tih priča koje liče na pozorištu kući. Mi moramo da budemo odgovorni u svakom trenutku i na svakom mjestu. Ja moram da vas podsjetim da je u ovih 15 dana otkriveno 3 puta sasvim slučajno 3 zaplene. Skanka 5. 11. kokaina i, kao što ste vidjeli prije neki dan, na Božaju. Znate li vi da je na taj način pokazano da mi možemo samostalno, bez podrške međunarodne zajednice, kao što je bilo prije nekoliko mjeseci, da odradimo taj posao. Ali znate kako? Samo sa časnim, savjesnim, profesionalnim i odgovornim ljudima. Mogu da vam odam samo ono što je sigurno, tačno, a možete provjeriti. Onoga trenutka, kada su promijenjeni ljudi na ključnim pozicijama, skener i šef, sve je drugačije. A doveli se ljude koji su odgovorni i žele da pokažu da ova država može institucionalno da djeluje. E, to je rezultat te zaplene. Ja mislim da je ona preskonferencija koja se desila prije nekoliko dana najbolji dokaz kako specijalno državno tužilaštvo radi. Pogledajte te zamjene teze, pa ćete vidjeti dokle smo došli. Da je mene, kao što imam sad perut, dotakao neki prah kokaina, ja bi već bio spužen. To je jasno kao dan. Ko koga štiti? Zašto štiti? Ko je dojavio? Neka organi utvrde. Sve u rukama specijalno državno tužilaštvo. Niti uprave policije, niti uprave carine. Oni su radili posao na najbolji mogući način. Zašto to nije uradili specijalno državno tužilaštvo? Koje je prozivalo u periodu kad je Krstović optužen za isto to, da su oni došli do toga, oni bi otkrili nalogodavce. Neka nam sad pokažu ko je nalogodavac. Ko je taj nalogodavac? Vječiti nalogodavac. Vi ste mladi pa se ne sjećate, ali sjetite se jedne izjave koju je dao blaženo počivši predsjednik Momir Bulatović prije ravno 97. 25 godina. Ništa se promijenilo nije. Možda se samo promijenile nečije uloge. I tada je bila priča o bananama. Nije bila priča o pomaranđama, nego baš bananama. I možda sve ovo asocira na to da opšte dobro nije ovo što radi vlada, nego da je opšte dobro banana. Možda i to da bude jedna hipoteza. Pa ne, vi istražite. Dođite do rezultata. Ima mnogo indikatora koji govore šta se tu dešavalo. Ja zbog toga što su tajnost podataka mi nije dozvoljeno da kaže mnogo što šta, rekao bi da nije to zaštićeno, vjerujte da bi bili malo zabrinuti. NN lica, Marko Janko, organizovane kriminalne grupe i tako dalje. Koja bre NN lica? Koji Marko Janko? Gdje je krivac? Gdje je nalogodavac? Dajte jednom da se svi kao država, ne zbog Zdravka Krivokapića, zbog naše djece koju truju, samo zbog naše djece uradimo ono što treba. Istjeramo mak na konac. Ko je taj nalogodavac? Nalogodavac. On se uključio u čitavom procesu 11. Pa neka neko kaže nije, jeste i tako dalje. Kako poslije dojave da sve bude tako transparentno? Zar slučaj Krstović nije isti slučaj Voli? Po čemu se on razlikuje? Samo mi recite jedan razlog po čemu se razlikuje. To što sam ja obezbijedio da neko
prijavi vidljivu drogu. Okle je taj znao? Ko mu je dojavio? Ko je taj ko je dojavio ta? Ako na te odgovore nemamo u ovom trenutku pravi stav tužilaštva, to je znak da treba što prije tužilaštvo dovesti u red funkcionisanja u korist pravde i građana. Biće prilike, nadam se, da o tome više pričamo. Ja sam pokrenuo sve mehanizme koji su do mene. Nadam se da će jednom akcijom, koja će biti malo i međunarodnog karaktera, ne samo lokalnog, doći do nekih boljih, tačnih podataka koje možemo da podijelimo sa svima. Ovo je bitka za Crnu Goru. To je bitka za Crnu Goru. Idemo dalje. Biljana Matijašević, Vijesti. Da li ste očekivali da će predlog o formiranju manjinske vlade stići od vašeg prvog saradnika, potpredsjednika vlade? Kako ste reagovali na to, odnosno kako ste to doživjeli? I da li smatrate da je to rezultat pritiska međunarodne zajednice ili su neki drugi razlozi u pitanju? I ako možete, možete li reći od kojih poslanika SNP-a očekujete da neće podržati inicijativu? Hvala. Za ovo drugo pitanje vam ne mogu dati odgovor jer tačno znam imena, a vi možete pogledati istoriju dešavanja pa će vam sve biti jasno. Za ovo prvo pitanje, ja bih bio naivan čovjek kad bih vam rekao da nijesam znao da se priprema nešto. Ja bih vam bio naivan kada bih rekao da potpredsjednik vlade i ministar vanjskih poslova nijesu otišli u Ameriku, a da su to javili ovom premijeru jedan dan prije puta. To jasno govori o njihovim namjerama. Ali, uvijek postoji jedan ali. Kada neko želi da na takav način igra, onda valjda i vi morate parirati. I vi znate da neposredno posle toga, mislim, ne znam zašto mediji to nisu tako, zbog toga što neki mediji podržavaju jednu stranu do kraja i ona možda radi šta hoće, a druga je uvijek negativna. Nisu se pitali, zašto poslije toga na istom mjestu idu dva ministra ove vlade i razgovaraju. I onda je bio jasan stav gospodin Eskobar koji je rekao bezrezervna podrška ovoj vladi. Nikakvoj, jel? Kako neko kaže. To nije tačno. Najbolja vlada u istoriji Crne Gore. Ona je vlada koja je ostvarila najveći rezultat posle pada od 15,3 koji je sada 14,2. U istoriji nećete zabilježiti veći ekonomski rad Crne Gore koji je naravno nije pao s neba. Neko kaže to je opruga, pa što je više pritisnjeno, to na više skoči. Ma nemoj. A šta je bilo sa ostalim stvarima koje smo radili? Prvi u Evropi sa ekonomskim rastom. I naravno, kao u knjizi o Milutinu, prvog treba obrijati da bi svi bili na istom nivou. E ova vlada je upravo najbolja vlada do sada, koja brine o građanima, brine o kulturnom blagu, brine o ekologiji, brine o energetici, brine o autoputu. Zašto niko ne postavi pitanje, kao što ste možda prije neki dan komentarisali, kako ja se gatam sa vremenom? Zašto niste postavili? Zašto je to tako? Znate zašto? Zato što ovaj premijer ne treba da otvori autoput. Da je neko pravi obstrukciju, ja sam vam pričao to, oko plana održavanja, odnosno bolje rečeno, projekt održavanja autoputa, pogotovo zimskim uslovima. Uradili smo mi sve što smo mogli, čak i koristili međunarodne adrese da dođemo, da bar do nekih rešenja koje daju održivost tog puta. Imamo obstrukciju još jednu. Komisija za tehnički pregled, koja je dobila sve pare, a uradila 40% aktivnosti. Znate koliko te komisije dobijaju u okruženju? Najmanje 4 puta manje. I nijesu tako brojne.
I nijesu uključeni ljudi iz ministarstva, jer to je sukob interesa. Ali kod nas je sve moguće. Jedino ovoj vladi ne može da se pruži ni prilika da se razmahne. Taman mislite da ste dobili neki zamah, a neko vas iznenadi. Neko iza grma, a neko, Boga mi, smišljeno. Dalje, izvolite. Poštovanje, Nevena Crijević, Adria Televizija. Da li su tačne informacije da nemate podršku ministra Spajića i da on kreće u osnivanje svoje partije? I drugo pitanje, da li ste planirali da podnesete ostavku? Hvala. Na prvo pitanje odgovor je vrlo jasan i možda sam ga nijesam ga direktno rekao prvi put kada sam mislio na Maradonu. Jedan od tih Maradona u mom timu je i gospodin Spajić. Imam izuzetnu saradnju, dnevnu komunikaciju, iako se gospodin Spajić nalazi trenutno u Americi i sutra ima prvi razgovor sa gospodinom Escobarom. To je ono što je tačno. Sve drugo su špekulacije na račun nekih ideja, podrške ovoj manjinskoj vladi. Što se tiče ostavke, vi znate da je to vječito pitanje. Ja ću podnijeti ostavku onoga trenutka kada budem neuspješan. Ja sada smatram da je ova vlada sa mnom na čelu bila više nego uspješna. To govore njeni rezultati, ne zbog toga što ja hvalim sebe. I vi bi se trebali uvijek da cijenite nešto na osnovu rezultata. Rezultat je mjera svega. Ono pokazuje koliko vrijedite, koliko ste uspjeli, koje programske ciljevi ste odradili. Naravno, imali smo jedan ambijent, takav kakav jeste. Vječito opstrukcije. I to od onih koji su dali zamah DPS-u da se konsoliduju ili ne znam već šta, kako bi sada oni vjerovatno likovali ovih dana, misleći da će se u manjinskoj vladi skloniti i da ćemo mi svi zaboraviti šta je bilo 30 godina. Mislim da su se prevarili. Vezano za autoput, ko vas je tačno sabotirao? Monteput. Novo rukovodstvo? Ne, prethodno rukovodstvo. Nije sam znao. Ja sam saznao onaj dan kad sam otišao da obilazim autoput, da nema projekat održavanja autoputa. I napravio analogiju. Zamislite, neko vam da automobil bez knjižice održavanja. To je prosto nezamislivo. Ali to možda bude i nedostatak što neko u toku projektovanja nije ispostavio takav zahtjev. Ali u ovom trenutku, u prethodnom vremenskom periodu, ja nisam imao saznanje da će problem biti upravo zimska oprema i oprema za spašavanje u tunelima. Jer naši tuneli na autoputu su takvi da morate imati specijalizovanu opremu koja to omogućava. Mi ni to nismo imali. Niti sad imamo, ali nadam se, raspisan je tender, da ćemo to obezbijediti, ali ovaj drugi dio, to je teorijski nemoguće završiti u onom vremenu koje sam ja mislio da je moguće.